Un neki most. Jel tu da? Da, da, da. Nazad, nazad, nazad! Hvataš jednu stranu gore i jednu dole. I se izvrne ovako. Hvataj me za čoše, ode ja! Dobro, dobro, ne cimaj, ne cimaj. To, sad sam... Ne mogu da upalim. A si ga opravio, svaka ti čast. Ćao ljudi, dobrodošli u najnoviji video SnowRunnera. Ljudi moji, danas vozimo G-klasu. Vozimo G-klasu koju je Baka nedavno koristio u svom spotu. Znači, G-klasica lagana, malo smo je nabuđili, ali još ćemo nešto da izmenimo. Znači, bukvalno sredit ću je da bude u fullu. Inače, ona je ovako neka bela G-klasa, stavit ću da bude crna. Tako da danas je testiramo, jednostavno vozimo je preko blata, preko planina, kamenja, ono, treba će nam baš nabuđena neka G-klasica. Stavit ćemo ljudi ovdje front bumper ovaj i ovo nećemo ništa, pošto već imamo ovo gore. I stavit ćemo ove felne. E sad, ja ne znam da li da preteramo pa da idemo sa ovim gumama, realno možemo, tako da ću to i da ostavim, ono, imamo dosta različitih guma, ali ostavit ću ove originalne, samo ćemo druge felne kao što sam sada stavio. Crna boja, gore imamo malo goriva, malo ovo ono, napred sam stavio ovog nekog geparda, šta je ovo, neka puma, nemam pojma iskreno. Tako da ljudi, idemo danas da testiramo G klasu, da vidimo kakva je G klasa u SnowRunneru, realno sviđaju mi se ove felne. Tako da, ljudi moji, mislim da smo spremni za akciju. Evo ga, čeka nas i Major. Znači, dve crne G klasice. Ljudi, idemo lagano, bajo. Majore. E? Uuu, opa, a? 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 Jel sme to? Čekaj, promijem, brat. Ljudi, plan za današnju epizodu je da otključamo celu mapu sa G klasama, znači idemo da prođemo sve ove towere i da jednostavno vidimo celu mapu, tako da to će da bude super. Idemo ja i Major lagano. Opa, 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 idemo! Nije loše, nije loše, ljudi. Malo ako se zaletim, bolje bi verovatno to uspeo da uradim. Ali dobro je, mogu da vam kažem da je G klasa za SnowRunner onako baš fina što se tiče izgleda. Sada ćemo da vidimo kakva je na ovim običnim gumama. Major je stavio, ja mislim, neke druge. Major stavio, ljudi, ovdje kramponke neke. Hoćemo, Major, a? Jesi spreman? Pa nisam. Kako nisi, bre? Prvi idemo najbliži, ljudi. Tako da, evo, ja ću da označim ovdje, znači ja i Major idemo zajedno. E sad, pošto ja imam malo lošije gume, ja ću da pustim njega da ide prvi. Ne, ne, ti iš prvi. Ne, ne, ti ideš. Ne, ne, ja ne znam kud trebam. Ajde, onda ja ću, ajde. Ljudi, pazite ovo sad, znači imam ovdje jednu cisternu. Ako hoćete da, recimo, uzmemo traktor i da odvučem ovu cisternu tamo gdje treba, napišite mi u komentarima. I sada vreme je da krenemo sa G klasama, ljudi, da otključamo mapu. Inače, uskoro ide i live, tako da ćemo dosta toga da odradimo i u streamu što se tiče prelaska nekih misija i tako dalje i tako dalje. Opa, pazi grane, pazi grane. Opa. Dobro si mi rekao, vjerovatno bom. Ne! Da ćeš! Da ćeš! Čekaj, čekaj. Eno ga dole. Eno ga neki traktor dole. Ne, seri. Traktor ima dole. Staneš ovdje da sam ja i vidiš traktor. Naš kut se ide. Eno ti tamo gdje je ona prikolica. I ja se zaglavio. Pa ja ne mogu, brate, u rikvrce. Ja ne mogu naprijed. Čekaj, čekaj, sad ću ja. Aj. Pa nemaš ti drugara za džabe. Silazi se tu dole pravo, dok smo došli i desno. Aj, to ćemo drugi put, ajmo ovom da smo mi krenuli, brat. Lele, lele, ja i Major, ljudi, već si izgubili, e. Ovaj GPS u G klasi ne znamo da koristimo, e. Lele, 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 lele. Ijoj, kud si pošao? Lele, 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 lele. Dobro, ja prođem. E, vidimo se. Majore! Zašto zakačio? Ooo, šta je to? Zakačio sam te gore negde, kako to ne znam, brat. Ne znam, brate, šta je to? A, vidim gore, imamo gore na ovome, bre. Pa beži to, bre. Kad ne izvrnu sad. Za malo, brati, sva sreća pa sam ovo isključio. Bolje da sam stavio ljudi one kramponke ko Majore. Majore! E, aj. Ja ostao u blatu, ej. Ajde, jel me stižeš, jel me stižeš? A, ostao se, čekaj. Pa blato ovdje neće da me pusti. Au, ljudi. Znaš, ima novo. Ja sam malo zapio, čekaj. Au, ljudi.
Isto ćeš ovdje za 5, to je 100%. Aha, izašao. Ja sam, izborio sam se. Ništa, pazi, ovdje imaš rupu isto. Puna blata. Lele, familio. Kako sam se ja zajebo. Bez onih guma, ljudi, nemojte G klasu da vozite. Znači, kao Major što je uzeo, bar takve da imate gume ako ništa drugo. Idem ja ovdje sad. Nemam ja terenca za džabe, brat. Eto, kucat. Levo li? Tu, pravo sam. Levo. Da, pravo, levo. Levo. U, neki most. Jel tu da? Da. Nazad. Neći nazad, aha, evo sad će. Evo ka. A, dobre. Ja mislim već gotovo. O, opt. Ua. Ne može, zato što je ovo uzano. Ne može, vrate, padnem odmah ovdje. Ajde, premosti ga već jedan put. Ajde, ebe mi ti most. O, ne moram staviti. E, ajme izvuci. A šta ti je? Zapeo sam. Au, sva sreća pa smo dvojica, inače da je jedan. Sva sreća. A zamisli se glavimo bujica, pa šta bi radili? Pa ništa. A ovo ne može, da nemoj da bi. Šta ne može? Aj ti prvi. Šta ne može? Aj ti prvi. Šta ne može, bre? Da ću ga ja preteram, bre. Što ga nisi okoračio ko ja ovdje? A, si video? Pa nisi ti ja da prođeš iz prve. Ti je, a ti neki je. Aj sad, polako, op! Jesi siguran da može? Ujebem ti! Ja vidiš da ima rupa, bre. Vidim ja da ima rupa, nego... Viš kolika jama, e. Vidi. A, majka. Šta me toliko nosi tamo? Onda da pređem, vidi. Čekaj, bre. Aj naprijed. Majore, zaglavio si se malo, e. E, nazad. Kako nazad? Moram ti ćeš nazad. Pa ne mogu nazad, moraš ti, evo. Ba, ajde ovdje, bre. Aha, hoću. A nemoj preko da ideš na ove rupe, što ideš na rupe, brat. A ne može, svuče me dole. Gledaj. Evo mene. Vuci. A sad vuci, a? Čekaj, bre, ja ću, bre. Šta je, bre, ovo je, jebote? Pa nisi, eto. Ajde, aj sad. Ma idi, bre, ideš ko raketica, bre. Jedu palni svetlo, ua, sjaje. Uf, sunce ti poljubim. Ček da upalim i ja, je. Nije bi red. Sad bi? Samo polako. Aha, vidi same, je. Ajde. Aj, kako mi umati, je, ne. Jesi vidio? Jo. Samo sam ja čekao da si ti zaletiš. Ovdje ima neko kamenje, pazi ovdje. Jel izađemo? Izađe. Fum, neka... Ja se ne vraćam od početka. Ja. A, gdje li smo mi pošli, je? Čekaj da vidim na mapi, je. Aj vidi. Ne znam gdje smo. Ovdje negde, pravo. Tu smo negde, je. Dobro, je. Ja i Major se ljudi izgubili, krenite da nas tražite. A u kut smo pošli, ljudi, je. Za isto drvo se vučem, oboli smo drvo. Stani! Stani! Obori smo drvo! Au! Mislim da je drvo palo. Ajde bre! Nemam di. Pa naprijed! Op! Ajmo! Wow! Nemoj se guraš bre! Ne guram se ja, nego sam zaglavio se. Ej! Alo! Jel bi ga te pomogne malo što sad? Uva ga ti sleti ovdje. Aj, si vidio, nema stajanja. Vidim. Mi sam stao, e. Pomagajte, drugovi! E, kut sad je pravo opet. Pa, pravo, ali ja ne mogu nigde. Ja ne mogu ni pravo. A drugare u nevolji... Zaboravljaš. Dobro. Pa vidim da si izašao, rekao sad. Ne, u redu. Da ti ne smetam, znaš. Da. Op. Stani. Šta je sad? Kak' je ovo djavo? A? Kak' je ovo djavo? Pa hvataš jednu stranu gore i jednu dole. Če se izvrne ovako? A si me idje boje. A jebem ti. Dobre. Za malo, e. A, čekaj onda bolje da idem ovako neko. Ja ću nemoj te... tako. Nema teorija, mora onako da se prođe. Idi kurac. A si me idje bo bio, e. Kažu, najte slobodno kažu. Trbem ti mate. Ko ja malo pre isto. E, a nismo mogu ići gor malo. Ja sam malo klizio ovo. Ne, ovdje.
Ne može bre, tu viš da rup petina i upadne cijela G klasa. E, ajde oprobaj. Pa ti izvučem. Da mo se ti teši, evo ga. Ček da isključim svjetlo, bolje vidim. Bolje vidim ga! Oho! E, mislim da si propao. Majore! Ja mislim da će da si prvi ština. Čekaj. Fataj me za jedno ćoše. Fataj me za ćoše, ode ja! Aaaa! Dobre, dobre, ne cimaj, ne cimaj. To, sad. Ajde. Prošao. Uff, hvala. Šta kaže, uvati svjetlo, bolje vidim. Da. Uvaz, jaje. Mislim da ni ja ni ti nećemo ovdje saći. Au, Rocky. Zavezi se ti prikačio. Drž se, bato. Ajde, bato. Bata po babini linije. Dve iste G klase. E, ima drvo. Trebao sam bolje gume da uzmem i jebem ti gume. E, kako ćemo ja dođemo sada tamo? Idemo preko. Čekaj bre, nisam izašao gore, vidiš da sam zapeo u pola brda. Ja se vitlam evo za neko drvo. Dobro, ide. Ajde, požuri malo ako može. Evo, žurim, dajem sve od sebe. Op. Negde ovde, pored nas, treba gore. Eno ti ga to reći. Ok, kamenčuge, sunce ti poljubim. Nemam ovde po ovom kamenu, ove gume ne pipaju, brad. Ne pipaju. Ni da me dirne. Šta si u ogradu oborio ovde? Ne znam šta je ovo. Nije ovo bilo. Mislim da smo sice balično smo ovdje krenuli. Misliš? Vidiš da može tu, brad. Pa može, neće auto di demore, šta je bre ovo? Sad ću ja diflok, zaključani low brzine. Alo, evo ga ljudi! Ajoj, gdje smo mi, bog te? Pogledaj. Na mapu. Ja se ne vraćam odakle kuda smo došli. Dobro, ajmo da vidimo sad mapu. Ja. E ti vidiš gdje je sljedeći checkpoint? Vraćamo se u garažu. I sada ću definitivno da mu ubuđim neke, ono, nema veze, bar su dobre, valjda. E, aj sad neka zašlajfuje. Sad ako stane, uzeo sam ove gume za plato, znači, sad ako stane, ja ne znam šta da radim. Vozimo našu G klasicu, sad sam stavio neke, jesu ružne, ali vidjet ćemo kako radi ove gume, mislim da možda može ovo da bude baš dobra pričica sa ovim gumama. Mislim da sad ne bi trebalo da stane u blatu, ali vidjet ćemo ljudi, zato smo i tu da testiramo. Samo gas, majore, i lelelelelele, odošli amortizeri, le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 l
polako, polako idi, polako. Gasiramo vamo, hvate me. Pa da, koč. Samo sisti f. Evo je bandera, hvataj se za banderu. Džabe, sad vučeš se za mene, brate. Jebi ga. Ne može dva, dve od jedan. Evo ga. A ovdje, brate, ja mislim da ni jedne gume ne Ako mogu da idu. Kako si prošao, brate, ovdje? Ne znaš? A? Ja mislim da ovdje ni jedne... Ja mislim da ovdje ni jedne gume, brate, ne mogu da idu preko ovog blata. Ja mislim. A? Ja mislim. Au, šta je ovo, ljudi? Kolika bara, kolika bara? Op, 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 pip, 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 pip. Au, ja sam se izjebao. Puče mi drvo. Ne vem, ti ste. Tu sam ja. Puče mi drvo, tu sam ja. Gde si pošao? A gde si pošao bez mene, jel? Pazi, ovdje hoće da ostane cijelo diferencijal. Šta nazad? Pa evo ga toranj ispred mene, bre. Au, brate. Put da dođe do tornja kad je toranj, ideš tim nekim prekim putima. Ma ajde bre, majre bre. Neka, neka, ajde ti. S ove strane ne mogu da dođem nikako. Ja ti kažem. Ja sam stigao još malo do tornja. Ja sam stigao do gore, ali evo idem okolo, ne mogu da se popnem nigdje do tornja. Gdje li si ti, a? Alo, alo. Može dozdo, a? Stiže. Opa, evo ga. Ujebem ti, ja sam zakočio. Si vidio? E. Još jedan tower otključan, drugari. Ima još evo ga. Da, da, otključali smo dosta toga. Ujebem, šta je ovo? Šta ti kažeš, preveri, da? Otključali smo dosta toga. Jesi ti? Jebem ti granu, ej. Evo ja, op, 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 op. Ne povuć nazad.
Ijo, majko moja, vidio. Ne mogu da upalim. A si ga opravio, svaka ti čast. Aj sad. Aj put. E, pa ne, sa strani si zakačio. Čekaj bre, mora gore jebat. Aj ti onda. A ova si ga parkirao. Evo ga opet. Ovo ide na početak videa, znaš. Ušla mi grana. Auto. Ovo ide na početak videa. E, tu desno. Ma idi bege bre, idemo bre ko mašine. Ja sam ga probio. Pa si ga parkirao. Ajoj, sveće je leptio. A šta ti se ovdje došao, jel? Ne. A ti što preko? Ja sam seko put. A, pa vidim ja da skineš tu. Šta ti je? Malo da završim karijeru. E, što? Da, otkrila sam svu ogradu i malo ne upada dole. Pazi ograde, ej. Batali ti to, zajebi ti to. Alo! Ne, pati što učeš. Ide, gas bre. G-klasom kroz grad, ba jo. Koga mi ti bolji ideš kroz oblata sad neg ja? Al' sam je slupo. Misliš, imam balon. Mislim da ovdje nećemo proći. Ja prolazim. Op, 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 pazi da uđeš čoveku u dvorište bre, alo luđače. Za malo, štegdim dede. Aj sad! Ne spaljamo brdo. E, pumpa. E, pumpa. Skreć, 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 skreć. Ljudi, došli smo na pumpu, ljudi. Kako ovaj i kroz blato ide, brate, s ove gume. Znaš, tvoje gume bolje rade. A? Tvoje gume bolje rade. Pa ja mislim, široke su, nema da tonu. Ali tvoje su bolje za duboko blato, ja mislim, a? Ko zove jedan, sredin kuće. Pa kad si oborio znak, kako da vidimo sad gdje ćemo? Ujebe. Miran, ej, ne otimaj se. Ima se. Ne otimaj se, ej, Miran. Op, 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 ip, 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 ali smo se napili, ip. Majore, šta ti se dešava? Majore, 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 gubim te. Gubim te. Kako se kamen mi izjebo, ej. Opa, idemo! Kakav put, bajo, ej. Bajo moj, a? Čekaj, sad pravo, a? Lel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 
ući. Bilo je blizu. Evo ga ljudi, poslednji tower za danas. Otključali smo ovde, ja ne znam šta je ovo uopšte. Znači ovde neka drva, nešto, bože sačuvaj. Eh, drugari, što se tiče današnjeg videa, ovde završavamo. Otključali smo ja i Major sa G klasama, znači bakine G klase. Otključali smo towere, celu mapu, bukvalno ono, kroz blato, kroz ludilo. Nadam se da ste uživali, ako vam se dopao ovaj video, lajkujte, šerujte i subscribeujte se. Pazite na jaja i vidimo se drugari u narednom klipu. Uživajte. Ćao!